الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون قال يا آدم أنبئهم بأسمائها فلما أنبأهم بأسمائها قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والنية والاعتقاد يا رب العالمين. أما بعد. Neka najljepša i najiskrenija zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, onakva kakva njemu jednom jedinom priliči i kako će on biti zadovoljan sa nama. Neka najpotpuniji i trajniji salavat i selam na Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, posljednjeg poslanika i Allahu dželešanuhu miljenika i odabranika, kao i na sve pravovjerne koji ga budu slijedili do sudnjeg dana. Amin. Poštovana braćo, uvažene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. U prošlom našem druženju, koliko se sjećate, otpočeli smo temu ljubav roba prema Rabbu, odnosno naša ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I prilikom tog našeg suhbeta smo govorili o osnovnim pojmovima vezanim za ovu temu. Pa smo spomenuli one koji vole Allaha dželešanuhu iznad svega više. Ali smo spomenuli i onu drugu kategoriju onih Božih robova, nepokornih Božih robova, koji vole određene detalje ovoga svijeta isto kao i što oni pokorni vole Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, samo da vas podsjetim, spomenuli smo i konac onih koji vole Allaha subhanahu wa ta'ala i njihovo stanje u dženeckim ljepotama, ali smo isto također spomenuli konac onih koji budu davali prioritet i prednost ostalim ljubavima nad ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Danas ćemo nastaviti s ovom temom kako bismo, ako Bog da, okončali, u potpunosti obradili, sa željom da nas Allah dželešanuhu počasti, da ga doista iskreno, braćo, zavolimo i da njemu iskreno iz ljubavi robujemo. Naime,
Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, poštovana braćo i cijenjene sestre, u mnogobrojnim hadisima nam napominje i naređuje da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako se prenosi, Ibn Hišam, historičar, prenosi da je prve riječi koje je Resulullah izgovorio sallallahu alaihi wa sallam nakon što je učinio hidžru u Medini, da su bile riječi Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam: Ejuhan nas, ahibbu Allaha min kulli kulubikum. O ljudi, zavolite Allaha dželešanuhu iz svoga srca. Zavolite Allaha s cijelim svojim srcima, sa svim svojim bićem zavolite svoga gospodara. Vidite, subhanallah, braćo. Znači, ne ostavite u vašim srcima ništa, a da taj djelić vašeg srca ne voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili, zavolite Allaha toliko da kad god dođe u oprečnosti ljubav prema Allahu ili ljubav prema nečemu mimo njega, da preovlada ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Da kad god se budete vagali i preispitivali čemu da date prednost, da to bude hatar Allaha subhanahu wa ta'ala. Zavolite Allaha svim svojim srcima. Cijelim srcem zavoli Allaha subhanahu wa ta'ala. Puno srce niti se ispuni svoj ljubavlju prema njemu jednom jedinom. A ostale stvari koje voliš i rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne znači da ako volimo braću Allaha, da neko shvati, onda nemamo ljubavi prema nikome. Tek tada imamo iskrene ljubavi prema svemu ostalome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali tada stepenujemo tu ljubav, pa znamo koja je ljubav osnov i koja je ljubav osnovna motivacija ovih ostalih ljubavi, koje tada neće biti lažne, već će biti iskrene. Ali do tada onaj ko nema iskrenu ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, onda on luta i lažno se predstavlja u svim svojim drugim ljubavima koje iskazuje na ovom dunjaluku. Resulullah kaže, zavolite vašeg gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala svim svojim srcem. Šta mislite? Zbog čega je Resulullah upravo taj hadis izgovorio nakon hidžre? Vidite, tada su posebne blagodati bile spuštene, kako na Resulullaha, tako i na sahabe. Oni su uspjeli da izvuču svoje žive glave. Uspjeli su da se sklone u Medini, u kojoj je u međuvremenu, dok je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kao posljednji ili među posljednjima koji učinio hidžru, većina kuća medinskih već je islam ušao u svaku kuću. I skoro nije imalo kuće, a da u njoj nije imao neko koji je primio islam. Pa ih je Allah počastio da izađu iz grada u kome su bili potlačavani, uništavani, ubijani, otimani kapital i od njih su pravili roblje, da dođu da žive časno, pošteno, ponosito u Medini. Nakon svega toga Resulullah kaže, isto kod im kaže, sjetite se svih iskušenja koja ste imali i sjetite se stanja vaše koje vam je bilo u Mekki. Pa volite Allaha svim svojim srcem i nemojte ničemu da dajete prednost nad Allahom subhanahu wa ta'ala. U drugom hadisu, braćo, stoji da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja ejuha nas, ahibbu Allaha lima yaghdukum bihi minan ni'am. O ljudi, zavolite Allaha dželešanuhu ili volite ga zbog blagodati kojima vas obasipa. Vidite, braćo, imamo raznih stepeni ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i različitih motivacija. Najniži motiv ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala jeste zato što nam je on gospodar. On je stvoritelj svega što postoji. On nam je dao sve blagodati koje imamo, pa mu zahvaljujemo za to. I želimo od njega dženecke ljepote i oprost naših griha, pa ga volimo zbog toga i njemu robujemo zbog toga. To je, tako reći, ljubav, braćo, malo iz interesa, ali iz vječitog interesa. I to je dozvoljeno, to je mnogo lijep stepen. I Resulullah nas podsjeća u ovom hadisu da makar po toj osnovi volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ako pogledate, braćo, ako bismo uzeli sada par bijelih listova, pa ih precrtali na pola uzduž i napravili od njih dvije polovine, na desnoj uzeli da pišemo Božje blagodati prema nama. Da počnemo redom. Šta nam je sve Allah podario? Kako nas je sve Allah počastio? Koliko puta nas je iz raznih škripaca i teških situacija izbavio? Kako nas Allah gleda lijepo i milostivo postupa prema nama, a mi stalno drski i nepokorni? I počnemo ređati, puno će nam papira trebati. I nećemo uspjeti da izređamo sve Božje blagodati prema nama. A s druge strane, s lijeve strane, počnemo pisati svoje grijehe od punoljetstva pa do dana današnjeg. I svoju nepokornost, i svoj gaflet i udaljenost od Allaha subhanahu wa ta'ala, i svoju poslušnost svemu i svačemu i svakome, samo ne Allahu subhanahu wa ta'ala.
Pa ćete vidjeti koliko imamo grijeha